Poštovani glasači, građani Pirota, pripadnici nacionalnih manjina, koristimo ovu priliku u našoj kratkoj kampanji koja je trajala samo nekoliko dana, da vas pozovemo da u slučaju da želite da ostvarite svoja prava nacionalnih manjina, glasate za broj 7 na lokalnom nivou, za broj 13 na republičkom nivou, kako bi brzo i uspešno ostvarili sva vaša prava.